Toku ove godine planirana sredstva su bila 11 miliona za udruženje osoba sa invaliditetom. Sljedećom godinom, odnosno budžetom za 2022. obezbedili smo uvećanje budžeta, pa ta pozicija je uvećena za 1,5 milijuna dinara i bit će 12,5 miliona dinara. To su sredstva koje koriste udruženja za neke njihove tekuće troškove, režijske troškove i za zaposlene u udruženju. Znači, grad bukvalno obezbeđuje normalno funkcionisanje i rad svakog udruženja pojedinačno. Na teritoriji grada Užica imamo 12 udruženja, sa svima sarađujemo. Sve aktivnosti koje sprovode udruženja osoba sa invaliditetom, mi smo uvijek tu da im pomognemo u tehničkom i u svakom drugom smislu kao podrška. Trudit ćemo se i u narednim godinama koje dolaze ispred nas da uvećavamo poziciju, da uvećavamo budžet, s obzirom da naše udruženje imaju veliki broj korisnika. Ja volim uvijek da istaknem da su sva ta udruženja pre svega partneri gradu Užicu. Oni okupljaju naše sugrađane i nama kao gradu olakšavaju rad, odnosno pomažu svim tim ljudima, izlaze im u susret, a naša obaveza kao i ovih godina da im pružamo finansijsku podršku.